Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović rekao je na konferenciji za medije na kojoj je najavljena sportsko-rekreativna manifestacija Tour de Fruška da se minulih godina radilo puno da bi Fruška gora mogla da dođe do ovog nivoa organizovanosti. On je naglasio da je Fruška gora sve povezala i da su građani počeli da je otkrivaju jer se biciklom dolazi do najskrivenijih mesta koja se markiranjem i povezivanjem sa postojećim trasama stavljaju u funkciju turizma, rekreacije i sporta, što je od ogromnog značaja. Cilj ove manifestacije jeste da pre svega kroz sport, kroz zajedništvo, ali i kroz podizanje svesti o značaju Fruške gore, kroz podizanje svesti o zaštiti Fruške gore, o ekologiji, motivišemo ljude da ovde borave, da se druže, da se takmiče, naravno, i da na taj način pomognemo i razvoju Vrdnika, Iriga, sveukupnom razvoju Fruške gore, da je vratimo, a taj posao smo započeli minulih godina, da je vratimo na ono mesto koje pripada po značaju kada je reč o, pre svega, našem najstarijem nacionalnom parku koji je formiran još polovinom 60. godina i koji treba da se razvija upravo onako kako ova manifestacija i usmerava na zdrav način, ekološki prihvatljiv, kroz sportske aktivnosti koje imaju svoj segment i u turizmu i na kraju kroz povećanje zarade za sve one koji ovde žive i koji rade i povećanju vrednosti ukupnog proizvoda koji u svakom smislu Irig, posebno Vrdnik, ali svi zajedno želimo da stvorimo. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljen je ovogodišnji sportski program kao i akcije koje će biti organizovane tokom godine. U sportskom delu manifestacije biće organizovane trke, mountain bike, maraton u tri dužine, eliminator trka, drumska trka, trka električnim biciklima, e-bike trka u dve različite dužine, kao i trail trka. Pored sporta, tom prilikom biće predstavljene i turističke organizacije, kulturni događaji, privredni i turistički potencijali Fruške gore. Imamo veliko zadovoljstvo što su nas podržale turističke organizacije. Rezultat svega toga jeste što je Turistička organizacija Vojvodine postala i suorganizator ove manifestacije od 2023. godine. Što se tiče samih staza što smo radili, prošlu godinu, 2022. godina, izmarkirali smo preko 100 km staza, išli smo predeo ka Irigu i Banstolu, ove godine smo se okrenuli ka Letenci, izmarkirali smo preko 50 km staza, što sve ostaje posetiocima i turistima koji obilaze Frušku goru. Ove godine imamo oko 700 prijavljenih takmičara za sada, 200 je na trelu, 230 na MTB rekreativaca, 100 vozača koji dolaze da se takmiče, pošto će ove godine biti održano i prvenstvo Srbije u maratonu, za sada ima oko 100 prijavljenih takmičara, 100 prijavljenih takmičara na dečjoj trci Mlade nade i 100 prijavljenih takmičara na dečjoj trci Gaz Gaz. Konferenciji su prisustvovali i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta, pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević, direktorka Turističke organizacije Vojvodine Nataša Pavlović i direktor Nacionalnog parka Fruška gora Živko Cvetković.